Francuski general Jérôme Pelistrandi rekao je da će vrh oružanih snaga Ukrajine zbog skore ofanzive ruske vojske morati da napravi težak izbor između gubitka vojnika u odbrani i gubitka teritorije u povlačenju. Moskva postavlja ukrajinsku vojnu komandu pred taktičku dilemu, tera Kijev da bira između odbrane teritorije uz rizik značajnih žrtava i povlačenja, što će na kraju značiti teritorijalne ustupke, objasnio je. Pelistrand je također naveo da ruske oružane snage mudro koriste slabosti ukrajinske vojske za svoje napredovanje i za uzimanje novih linija. Posebno je ukazao da Putin ne dozvoljava Ukrajincima da obnove svoju odbranu. O svemu ovome je Aleksija Leonko, glavni urednik moskovskog vojnog časopisa Arsenal otadžbine, rekao: "Mislim da Ukrajinci nemaju mnogo izbora, jer je strateška inicijativa u zoni specijalne vojne operacije postepeno prešla na stranu naše vojske. Zato će prelazak ukrajinskih snaga na bilo koju taktiku, držanje položaja po svaku cenu ili brzo povlačenje, na primjer, na desnu obalu Dnjepra, biti povezano sa gubicima. Biće samo pitanje gde će izginuti više, u odbrani ili u povlačenju." Upitan kako će to izgledati na terenu, Leonkov je prognozirao: "Na ovaj ili onaj način, ukrajinska vojska će izgubiti obrambene linije, samo će to potrajati. Potom će biti prisiljena da se povlači preko nepripremljene teritorije i da shodno tome trpi teške borbene gubitke. Istovremeno, malo je verovatno da će pokušaj da se duže brani u nekom naseljenom mestu doneti željeni uspeh." Ukrajina je sa gradnjom odbrambenih linija zakasnila godinu i po. Još u leto 2023. godine, kada je izvela svoju takozvanu kontraofanzivu, morala je da gradi odbrambene linije. Početkom juna prošle godine, kada je prvi talas kontraofanzive propao, Amerikanci su prvi put počeli da ubeđuju ukrajinske oružane snage da pređu na odbranu, ali Ukrajina to nije shvatila ozbiljno. A kada je Kijev to konačno prihvatio, već je bilo kasno, kaže Leonkov. Trenutno se pokušaj oružanih snaga Ukrajine da stvore dodatne ili rezervne položaje suočavaju sa mnogim teškoćama, često nepremostivim, zbog nedostatka građevinskog kadra i materijala, novca i vremena. Povrh svega, naši tuku svaku liniju koju Ukrajinci počnu da utvrđuju. Sve u svemu, Ukrajinci će masovno ginuti i gubiti teritorije i u odbrani i u povlačenju. Prvo u odbrani onog što drže, a zatim prilikom napuštanja naselja ili teritorije. I jedno i drugo će biti neminovno, pogotovo što će Kijev, da bi sačuvao svoje proređene jedinice, morati da skrati liniju fronta. S obzirom na sve, Dnjepar Ukrajincima može postati prirodna linija odbrane, ali samo ako vrlo brzo uspiju da na njegovu desnu obalu evakuišu sve svoje vojne jedinice, a to neće biti lako, pogotovo ne za kratko vreme, zaključuje Leonkov.